Krajem mjeseca marta u Visokom su zvanično započeli radovi na rekonstrukciji i sanaciji crkve Svetog Prokopija, inače objekta pod zaštitom države. Prva faza radova koja se odnosi na drenažu bliži se svome kraju, a uskoro počinju i konkretni radovi na obnovi fasade. U planu je i donatorska večer koja bi trebalo da se održi u mjesecu maju u Visokom, te tim povodom još jednom upućujemo apel svim dobrim ljudima i vjernicima da se uključe u obnovu crkve Svetog Prokopija u Visokom.